Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli na MNS-Sport televiziju, dobrodošli u našu redovnu emisiju ponedjeljkom o fudbalu koju emitujemo premijerno od 19 sati. Vjerujem da ste se već prilagodili tome, a možete nas gledati i u redovnim repriznim izdanjima kao i na našem YouTube kanalu. Spremili smo pregled zbivanja na crnogorskim terenima proteklog vikenda, a počet ćemo temom koja nas sve zaokuplja i koja će da dominira zaista makar 10-ak narednih dana. Crna Gora se sprema za start kvalifikacija za Euro 2020. U petak u Sofiji igraće Sokoli protiv Bugarske od 18 sati, a 25. narednog ponedjeljka u Podgoricu stiže moćna Engleska. Taj meč zakazan je za 20:45. Gost emisije Fudbal ponedjeljkom, član stručnog štaba naše reprezentacije Dragoje Leković. Dobrodošlica, prvi put na MNS-Sport televiziji, posebno mi je zadovoljstvo. Hvala na pozivu, pratim vašu televiziju i oduševljen sam sa tim što mogu da gledam utakmice naše lige, mogu da pratim utakmice mlađih kategorija lige, omladinske, kadetske, čak sam i gledao utakmice pionirske lige i izvanredno je. Ja koji volim mnogo fudbal, volim da ispratim sve lige koje se odigravaju u Crnoj Gori. Zanimljivo i interesantno za gledalce naravno, a za vas ljude iz struke pogotovo jer imate i određene olakšice, imate sve na dlanu praktično. Da, sigurno mnogo ste nam pomogli. Pomogli ste ih i nama koji radimo u Centru za edukaciju sa trenerima golmana, konkretno ja se bavim sa tim. Imaju sad sve snimljene materijale i mnogo nam je lakše da nastavimo našu edukaciju. Trudit ćemo se da istrajemo na zajedničkom poslu. Hvala. Reprezentacija se okupila u nedjelju, kompletna će biti večeras i evo nas na jednom novom početku. Treći ciklus kvalifikacija za prvenstvo Evrope. Bili smo blizu ostvarenja sna u onom prvom za šampionat 2012. Grupa jaka, slabih i lakih protivnika nema. Bugarska, Engleska, Češka i Kosovo. Za naše gledalce da malo približimo i da podsjetimo, dakle 55 reprezentacija, 10 grupa, u 5 je po 5 reprezentacija, u 5 po 6, dalje idu po 2 najbolje plasirane, a dodatne 4 stižu iz play-offa Lige nacija. Pa novi format, igrali smo Ligu nacija, imali smo jedno takmičenje koje je bilo po meni izvanredno, izvanredna ideja UEFA što je napravila Ligu nacija gdje smo mogli da igramo sa reprezentacijama koje su našeg ranga. Imali smo kao i uvijek te pehove koji su bili, da su nam igrači bili povrijeđeni. Mi imamo određenu grupu igrača koji ima kvalitet. Bez njih dosta puta ne možemo da nadomjestimo taj njihov individualni kvalitet, tako da nas je to pokazalo u utakmicama ključnim u kvalifikacionom ciklusu Lige nacija. To je za nama, okrećemo se utakmicama koje će biti u martu, junu, 9., 10. i 11. mjesecu. Imamo grupu koja je jako zahtjevna, u stvari generalno sve grupe su jako zahtjevne. Išli smo iz 4. šešira, dobili smo reprezentacije sa kojima možemo da igramo pod uslovom da smo mi kompletni, da su nam tu svi igrači na koje računa selektor i stručni štab. Već ste upoznati da imamo određenih personalnih problema. Vidjet ćemo kako će se to odraziti na prvu, odnosno na drugu utakmicu. Mi se nadamo da sa igračima koji su pozvani da mogu da odgovore tim izazovima koji su pred nama. Međutim, moramo i da priznamo da za protivnik imamo reprezentacije, konkretno prva utakmica što igramo protiv Bugarske, reprezentacija koja je dosta nepredvidljiva. Počeli su Ligu nacija sa 3 utakmice, igrali su protiv Slovenije, u Sloveniji pobjedili su 2:1, pobjedili su jednu izvanrednu Norvešku 1:0, pobjedili su Kipar kući, to su 2 utakmice bili kući i imali su 9 bodova. Međutim, u posljednje 3 utakmice su uzeli 2 boda. Izvanredan start? Da, izvanredan start. Šta se desilo? Ali onda 2 remije i poraz u posljednja 3 kola. Nisu imali nekih problema oko povrijeđenih igrača ili oko suspendovanih igrača. To su ti igrači bili koji su igrali u prve 3 utakmice. Ono što smo mi, analizirajući njihov učinak, primijetili da su nekim utakmicama nisu imali dovoljno sreće, mada možemo da konstatujemo da su utakmici protiv Norveške koji su pobjedili u Sofiji imali veliku sreću da Norveška njih nije pobjedila. Tako kad bismo prvo o njima razgovarali, možemo da
pravu definiciju da damo za njih da su nepredvidiva reprezentacija. U kojem smislu nepredvidiva? Imaju kvalitet kod igrača, konkretno njihovog kapitena, i oni se oslanjaju na taj njegov kvalitet, ali on igrač koji iziskuje da kolektiv napravi te momente, odnosno situacija gdje će onda dođe za njega. Evo da se vratimo malo, mada gledalci vjerujem već znaju, nećemo imati Jovetića, on se i dalje oporavlja od povrede, Savić pod znakom pitanja možda bude spreman za Engleze, ali eto nikad praktično nismo bili kompletni, šta je tu je, to što imamo, navijamo svi, želimo da se ne povrijedi, ne daj Bože još neko već, eto da sve ostane na tome. U kvalifikacijama, ja sam ovdje od 2010. godine, imali smo u protokolu 18 igrača. Od 2014. imamo u protokolu pravo na 23 igrača. Samim tim kad selektor pozove 23 igrača, to su igrači koji su reprezentativci. Sigurno da svaki selektor je sretan i zadovoljan ako su tu svi ti igrači koje je pozvao. Međutim, nama se to već dešava dugi niz godina da se rijetko desi da imamo sve igrače. Međutim, mi smo i sa igračima koji nisu bili u protokolu pravili dobre rezultate. Sada je situacija takva kakva jeste. Da kažemo, dva naša igrača koji igraju u klubovima koji igraju, Jovetić i Savić, Jovetić sigurno neće biti ovo kako ste rekli, Savić možda bude protiv Engleza. Kako se to može nadomjestiti? Pa sigurno da selektor od prvog dana insistira na tome da bude jedan zdrav, jak kolektiv koji će moći da odgovori zadacima koji se postavljaju pred njim. Da li ćemo uspjeti to da odradimo protiv reprezentacije koje su mnogo kvalitetnije od nas? Kako kvalitet? Individualno. To pričamo ono sve prije utakmice. Kad počne utakmica, te individualne stvari mogu da se izgube ako igrate protiv kolektiva koji zna da parira i da bude skoncentrisan 90 minuta ili 95 minuta na te momente koji su presudni u toj utakmici. Imali smo Ligu nacija, završilo je tako kako je završilo. Opet ovo je nešto novo i igrači će sigurno uraditi sve da taj start bude na najviše mogućem nivou. Vi odavno radite tu pripremu i praktično poznajete, imate sve na dlanu, upoznaćete igrače. Ono što je karakteristično, na što se moramo uvijek vratiti, to je da evo recimo sad za ovih 9 dana vi u stvari imate 2 prava treninga, sve ostalo je priprema, oporavak i suština je što bolje djelovati i biti praktičniji i konkretniji u tih malo dana za neke radikalne stvari. Mislim da sve selekcije imaju taj isti problem, da tako ga nazovemo, znači imamo ta prava 2 treninga. Šta želimo sa tim treningima? Mi tu generalno informišemo igrače. Kako informišemo? Kako ćemo da igramo? Normalno. Mi ih informišemo na osnovu njihovog kvaliteta. Pratimo ih kako igraju u klubovima, na kojim pozicijama igraju i onda se selektor odlučuje na te taktičke ideje koje ćemo da sprovede ekipa i normalno moramo da ispratimo i protivnika protiv kojeg igramo. Koje su to karakteristike njihove koje bi mogli nama da naprave problem. Da li možemo u svakoj utakmici, to što smo zamislili da sprovedemo, to je jako teško. Zašto je teško? Vi sami znate da je fudbal jako nepredvidiva igra, da pad koncentracije jednog igrača u sistemu cijelom može da dovede do pogrešne procjene, gubitka pozicije posle primljenog gola. I svejedno, je li to drugi ili treći minut ili 93. Da. I ovo što ste rekli, start kvalifikacija, mi smo u prošlim kvalifikacijama i nekim drugim vremenima imali izvanredne startove, ali nismo završili. Završnica. Znači, mi treba da se fokusiramo. Mi imamo 10 utakmica da odigramo. U ovoj kvalifikacijnoj grupi, jel tako dođe? Tako je, ali ne više u 2 kalendarske godine, već pola godine, od marta do novembra. I šta će se tu desiti? Desit će se to da tako treba da doživimo cijelo takmičenje. Znači da se spremamo za te utakmice. Epizoda po epizoda. Normalno. I da razumijemo koliko je bodova u igri. Tako da napravimo to jako interesantno u tom dijelu da mi nijednog trenutka ne smatramo, ako smo pobjedili, da imamo pravo na opuštanje. Ako želimo da odemo na evropsko prvenstvo, znači moramo da budemo drugi. Druga pozicija donosi određeni broj
poena koje mora da osvojimo. Koliko će to biti, jako je teško sad. Koliko će biti dovoljno? Da, to jako je teško. Nikad se ne zna, zavisi kako će se odvijati stanje u grupi. Da se vratimo sad opet na Bugarsku. 48. na posljednjoj FIFA-inoj listi, reprezentacija koja je 2 puta do sad igrala na evropskim prvenstvima, 1996. i 2004. godine, ali reprezentacija koja je 90-ih bila izvanredna polufinalista između ostalog svjetskog prvenstva. Mnogo su promijenili, mi smo s njima i Englezima najviše igrali do sada, odnosno sad će to biti najviše, jer jednom u kvalifikacijama za svjetsko, jednom u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Ostala su 2 igrača koji su nastupali u tih prethodnih 8,5-9 godina u tim utakmicama kad smo dobili u Bugarskoj 1:0, a u Podgorici remizirali 1:1, to nas je poprilično usporilo, ali mi smo, osim večeraja, promijenili praktično sve. Bugarska je izuzetno disciplinovana, kompaktna, nezgodna, mogu da pobijede bilo koga, ali opet, kao što rekoste u onom prvom dijelu, isto tako i da kiksnu, da izgube, kolike su naše šanse realne, računajući neke optimalne okolnosti. Znači, ako bismo gledali individualni kvalitet bugarskih igrača, sigurno ne možete naći njihove, da kažemo, te prve igrače da igraju u nekim ekstra evropskim klubovima. Znači, imaju igrača, kapitan koji igra u Rostovu, koji sad u ovom periodu igrao manji broj minuta, mada je bila pauza u... Znamo ga dobro, Ivelin Popov i uz golmana Mihajlova, on je jedan od te dvojice koje pominjem. I iz vremena Mihajlov sada brani u njihovoj ligi. U Levskom. Da. I sada, kad vidite to, znači, kod njih ne prevladavaju igrači ekstra klase kao što su oni nekad imali. Znači, oni imaju igrače kolektiva i oni djeluju iz kolektiva. Ono što sam na početku rekao, znači, sprema se situacija da se kvalitet tog jednog igrača ili dvojice igrača iz kolektiva dobije. Znači, oni su kući dobijali utakmice 1:0, 2:1, igrali su sa Slovenijom 1:1 kući, pa su dobili Sloveniju u gostima 2:1. Vidite da su to sve utakmice blizu, mada su igrali protiv reprezentacija koje su sličnog kvaliteta kao što su... Čvrsti, vrlo neugodni. To sigurno. Znači, ono što sam rekao... Na mali broj golova uvijek. Jako nepredvidiva reprezentacija. Znači, ne možete procijeniti, kad igrate protiv nekoga pa vidite da ima neki kvalitet i vi kažu, onda možete da procijenite kako će da odigraju. Oni su dosta nepredvidivi. Da li će da izađu visoko, da li će da se vrate pa da vas čekaju, da vi napravite neku grešku u pasu ili negdje pa da vam oduzmu loptu u nekom dijelu terena i iz toga da vam kazne. Jako je teško na početku kvalifikacije odrediti šta će njihov selektor da radi. Ako bismo pratili ono što je bilo u Ligi nacija, znači imamo jednu čvrstu, disciplinovanu ekipu koja igra od prvog do zadnjeg minuta, imaju momente kada dolazi do pada koncentracije, ne trpe, iz utakmice sa Norveškom smo to vidjeli, ne trpe ako im stojimo blizu i ako im ne dozvoljavamo da počnu da igraju. Norvežani su to uradili zato što je norveška reprezentacija visoka. Natjerali su i da igraju sa što više dugih lopti, ali Bugarska ih je dobila 1:0. Znači, iz jedne prave akcije su ih kaznili. I to je to. I to je tako i ostalo. A Norveška je toliko imala situacija gdje je jednostavno trebalo da riješi da dobiju utakmicu. 3 pobjede, 2 remija i poraz Bugara, 2 boda manje na kraju od Norveške, gol razlika 7:5. Vodi ih Hupčev, kad rekoste njihov selektor, nekadašnji reprezentativac, defanzivac, imao je i kao igrač i kao trener karijeru u Njemačkoj. I, kažem, vi ste to dobro skenirali, dobro vidjeli u čemu su opasni, osim toga što su nepredvidivi, na šta mi moramo vratiti pažnju posebno. Sad ćemo postaviti situaciju da mi odgovorimo na njih. Znači, ne smijemo im dozvoliti mnogo vremena da razmišljaju. Zašto? Njihovi igrači vole situacije da slobodno prime loptu i da iz toga prave rješenje. Ako im ne dozvolimo to, imamo veliku šansu da pariramo te sve njihove ofanzivne zamisli. Ako im dozvolimo prostor, ne radi se o ekstra brzim igračima, radi se o hitrim igračima. Znači, ako im dozvolimo prostor, imat ćemo problem. Ako budemo blizu njih, ako budemo kompaktni, da ih natjeramo da brže razmišljaju, napravit će grešku. Ako im ne budemo dali mnogo prostora, opet će napraviti grešku jer ne ulaze u neke velike rizike. Žele da što sigurnije igraju, da pokušaju da što duže drže loptu. I kad što duže drže loptu, onda nisu mnogo direktni. Znači, gdje golove što su dali kući kad su igrali, 4 gola što su dali, svaki gol je centrirao desni bek Popov.
Sva 4 gola su došla sa te strane iz njegovog odigravanja. Pored Mihajlova i Popova Ivelina, koje smo pomenuli, rekao ste još Popov, Bodurov u odbrani, gore visoko u napadu Delev, Despodov, dobar i čvrst vezni red sa Kostadinovim. Sad, što ste pomenuli Deleva i Despodova, mi sad trenutno imamo informacije da možda oni neće biti spremni. Možda, ali ja vam sad ne mogu dati tu preciznu informaciju, danas ipak ponedjeljak, sutra ćemo mnogo više znati o tome. Jer znamo, pratimo njihove igre po klubovima, u posljednjim utakmicama nisu bili u protokolu u svojim klubovima, tako da... Ali oni imaju rešenja na tim pozicijama, pošto su kroz i Ligu nacija igrali drugi igrači na tim pozicijama kada oni nisu igrali. Tako da su sigurno ti igrači kvalitetni što ste i vi nadbrojali, ali ne radi se o igračima koji bi ih zamijenili da su igrači, ili što su ipak repstivci. Još malo o nama, kad je riječ o napadačima, imamo dvojicu koji su u dobroj formi, pokazuju to konstantnim igrama, golovima. Kako vidite ukupno našu reprezentaciju s tog aspekta? Kontinuitet i konkretnost. Ja bih, ako što se tiče napadača, znači, ako idemo, kažem, ako po iskustvu... Po linijama. Znači, imamo Večera koji daje golove, imamo Mugošu, imamo Luku Đorđevića. Znači, mi imamo 3 napadača koji u svojim klubovima igraju konstantno i daju golove. Po linijama, ostalo nam je poznato da koliki broj naših igrača igra standardno u klubovima i na kojim pozicijama. Sad, da li će selektor to moći baš da postavi kako igraju u klubovima, da igraju na tim pozicijama kod nas, to ja sad ne mogu dati odgovor na to. Nećemo ni ići u te detalje, ostavit ćemo nešto za samu utakmicu. Rekao smo, u grupi su još Engleska, naš protivnik narednog ponedjeljka, Češka i Kosovo. Engleska i Češka igraće istog dana kad mi budemo igrali u Sofiji, a onda nam Englezi dolaze u ponedjeljak, opet 3. put pod Goricom, 2 remija, 2-2, 1-1. Sigurno veliko zadovoljstvo da ugostimo jednu takvu reprezentaciju, četvrtoplasirani sa prošlog svjetskog prvenstva, i kažu da od 60. godina nisu imali tako moćan i aktiv. Pa sigurno, svjetsko prvenstvo je pokazalo gdje je engleska reprezentacija. Znači, mi nemamo tu nikakvih dilema. Oni su ušli u polufinale svjetskog prvenstva sa jednom reprezentacijom koja je izmijenjena u odnosu na onu reprezentaciju koja je bila na Evropskom prvenstvu 2016. godine. Pošto mi bili, gledali smo to Evropsko prvenstvo pa smo vidjeli šta se dešavalo. Znači, otišao je selektor, došao je novi selektor, ovaj selektor je bio pomoćnik. Selektor koji je podnio ostavku i on je nastavio podmlađivanje reprezentacije kroz kvalifikacioni ciklus i iskristalisao jednu jako mladu reprezentaciju koja sigurno ima perspektivu igranja sljedeći 2 ili 3 ciklusa, što za svjetsko, što za evropsko prvenstvo. Kada gledate Engleze, znate da njihovi igrači dolaze iz jednog kvalitetnog takmičenja, iz jedne lige gdje se svake nedelje igraju jako teške i zahtjevne utakmice i da su njihovi igrači spremni da odgovore na sve zahtjeve. Znači, mi smo vadili neke statističke podatke, recimo, njihovi igrači svi u jednoj godini, pričamo za klubska takmičenja, imaju oko 60-ak utakmica. Znači, što kroz prvenstvo, što kroz Liga kup, što kroz FA kup i što kroz evropske utakmice koje igraju za svoje klube. I još tu možemo da dodamo određeni broj utakmica A reprezentacije. Tako da se radi, neko će reći da, ali oni će onda posle tolikog broja utakmica biti umorni. Ne, to su profesionalci koji bez ikakvog problema odrađuju taj svoj dio posla. Oni su ljudi koji dobijaju određene zadatke koji izvršavaju to na jedan lagan način. To najbolje će se vidi kad gledate te utakmice uživo, da kod njih nemate igrača koji ne može da 90 minuta bude na visokom nivou skoncentrisan ono što treba da radite. Opet, iako se nekom desi da podbaci tako dug roster, da je to zaista izuzetno. Pa to je već, po meni, što ima tako dug roster, Engleska federacija je prije nekih 6 ili 7 godina promijenila rad s mlađim kategorijama. Ne promijenila nešto radikalno, oni su samo uvidjeli neke njihove stvari koje bi mogli da poboljšaju. I vidite da su U17 napravili izvanredan rezultat, U20 napravili, i to su sad već igrači koji dolaze. Šta je sigurno još jedan veliki plus za njihovu selekciju?
najbolji svjetski igrači dolaze da igraju u englesku Premier ligu. Znači, njihovi igrači su svakodnevno u trenažnom procesu sa igračima svjetske klase. Postavljamo situaciju da su to mladi igrači koji dolaze, kao što je dolaze u prvi tim i bore se za statut. I sad vi vidite iz kakvog sistema vrijednosti oni izlaze i sigurno da njih čeka jedna izvanredna budućnost na reprezentativnom nivou. Iako su u prošlosti bili dosta kritikovani da imaju dobre rezultate u klubovima, da imaju lošije sa reprezentacijom. Sada ovo što se dešava, oni su uspjeli da naprave jedan sistem iz kojeg izlaze njihovi mladi igrači i kad izađu u klubovima dobijaju dobru minutažu i onda postaje i njihova reprezentacija mnogo jača. Mi ćemo u sljedećoj emisiji, koja je na programu 2 sata, manje od 2 sata pred početak utakmice sa Engleskom Podgoricom, detaljnije o ekipi Gareta Southgatea. Sad još za kraj ove teme malo o Češkoj i o Kosovu. Gledajte, češka reprezentacija, mi smo je ispratili, gledali smo, normalno, sve smo pratili kroz Ligu nacija. Sigurno jedna reprezentacija koja je zadržala ono što je imala kad smo igrali protiv njih. Znači, jednu disciplinu, jednu posvećenost tome. Sad, šta imamo jednu razliku? Imamo veliki broj njihovih igrača koji je po inostranim klubovima. Kako će sad selektor njihov, pošto će prije odigravanja utakmice sa nama već imati određeni broj utakmica u kvalifikacionom ciklusu, kako će se on sad opredijeliti? Jer dosta selektora je Ligu nacija shvatilo kao mogućnost još dodatne selekcije. Pa, ako ne prođu tu, imaju kvalifikacioni ciklus. Mi tu sad imamo dilemu kako će njihov selektor se opredijeliti, ali sigurno, oni će odigrati utakmicu protiv Engleza i nama će biti onda sigurno jasno kad vidimo s kojim timom će da izađe i normalno koje će igrače da pozove. Onda ćemo moći da damo jednu bližu ocjenu o Češkoj. I to prvu detaljniju analizu. Kako da? Ovo što se tiče reprezentacije Kosova, njih smo isto ispratili kroz Ligu nacija, oni su bili u šeširu ispod. Jedna reprezentacija koja je u stvaranju. Jedna reprezentacija koja još nije izdefinisala sebe kako će da, u kojem pravcu će da igraju. Znači, veliki broj igrača im je u inostranstvu. Kako su krenuli, kako su igrali to, oni nemaju to iskustvo koje, recimo, mi imamo i ostale reprezentacije. Da li oni mogu da budu iznenađenje? Pa sigurno da mogu. Zato što još nisu napravili selekciju po kojoj možete da prepoznate šta će oni da urade. Da li će oni biti prinuđeni da nemaju sistem po kojem selektiraju igrače, nego jednostavno da uzimaju igrače što im igraju po stranim klubovima, računajući da je to takmičenje jače nego njihova liga i da na osnovu tog kriterijuma onda naprave selekciju. Znači, oni su još po nama što su vidjeli, jedna ekipa koju trebamo još nedefinisanih. Da ispratimo, da bismo onog dana kad budemo igrali sa njima znali sve. Ali vam opet kažem, nama jako mnogo će nam pomoći ove utakmice koje će se odigrati u ovom terminu u martu. Kosovo pa Češka, to su nam protivnici u junu. Za našu reprezentaciju utakmica u Sofiji bit će 95. Da. Do sad smo odigrali 20 kvalifikacionih utakmica za Evropsko prvenstvo i ovih 6 u Ligi nacija. 6 pobjeda i 2 iz Lige nacija, to je 8. Pa da vidimo jedna nova priča u kojoj ćemo uživati prije svega što smo tu, dio elite evropske, a onda nadamo se i uživati u tim nekim lijepim trenucima. Ne, ja bih samo htio da još jednu stvar apostrofiram. Kad smo razgovarali o broju utakmica u grupi, ja sam rekao 10, računajući one 2 prijateljske, koje imamo sa Mađarskom i Bjelorusijom. Da, znači mi imamo u ovom ciklusu 8, ali imamo 10 utakmica da odigramo. Tako je. I te utakmice, to će biti odluka selektora. Da li će biti spremanje igrača za nešto ili će biti neka dodatna selekcija, ali se mi fokusiramo sad u ovoj kalendarskoj godini na 10 utakmica. Znači 8 takmičarskih i 2 prijateljske. Septembar Mađarska i novembar Bjelorusija, obje u Podgorici. Obje u Podgorici. Normalno, Bjelorusija dolazi posle utakmice sa Englezima. Tako je. Završavamo godinu. Jeste, završava se. A utakmica sa Mađarskom bit će uvod u jubilarnu 100-tu kad nam ovdje dolaze Česi. Da, i znači mi kad gledamo to, mi gledamo šta imamo za ovu godinu, radimo i strategiju. Razumljivo. A 8 je takmičarskih,
ono što smo pričali o tako je, rekli smo 5 grupa po 5 i 5 grupa po 6 reprezentacija. Pa je li bolje što smo u grupi sa manje timova? Isto. Teško je to reći, ja mislim da je to isto. Manja je potrošnja. Manja je potrošnja, to sigurno. Manje utakmica u ovako kratkom periodu. Da, imamo tu situaciju da, recimo, može selektor da na tim prijateljskim utakmicama vidi nešto možda što bi mogao da iskoristi u tim zvaničnim utakmicama. Dobra je stvar što smo odmah na startu saznali sa kim igramo i kada igramo. Jer uvijek se dešavalo kad se traži protivnik da se to rješava u posljednjem trenutku, da to bude obostrano korisno i jednim i drugima, a ovako je sad završeno na vrijeme, krajem prošle godine. Mi ove godine imamo 10 utakmica na koje se fokusiramo, takmičarske i ove prijateljske, koje opet će biti okrenute samo prema takmičenju. To nisu one klasične prijateljske utakmice gdje vi možete da možda i nešto više dodatnu selekciju napraviti. Tu će, ja mislim, biti igrači koji će biti ti koji treba da igraju sljedeću. Srećan rad i neka bude to sve dobro i na zadovoljstvo. Rad pravi počinje praktično večeras s treningom koji je u 18 sati. Svi treninzi su u tom terminu. Naši gledalci će moći da čuju i obraćanje igrača neposredno pred treninge, a u rad su uključena i, ako se ne varam, 3 igrača iz domaće lige. Mi ćemo nakon ovog razgovora krenuti sa tim pregledom i vidjeti šta se zbivalo na utakmicama 24. i 25. kola. Naravno, vi ne propuštate ni te domaće utakmice. Kako vam se čini ovo što ste vidjeli u nastavku sezone? Pa mi imamo, pošto radimo u Savezu, nama je ovo ne samo obaveza, nego i zadovoljstvo da gledamo utakmice naše lige, normalno. Mi se imamo, sa selektorom se dogovaramo gdje ko da ide i da prati normalno svake nedelje različito. Pa ništa, liga je počela ono kako smo i željeli. Prvo kolo pa je bilo golova dosta, pa vidimo da dosta golova i pada. Nastavljen je taj trend. Imamo situaciju, liga od 10 klubova, jedan klub ispada, 2 su u baražu. Imamo mogućnost da možda i 4. ekipa u našoj ligi bude igrala Evropu, u zavisnosti ko će osvojiti kup. Znači, cijela liga igra za nešto, takmiči se za nešto. O kvalitetu, kad bismo pričali, moramo da postavimo situaciju da vidimo šta klubovi imaju i sa čim raspolažu. Konkretno mislim na materijalna sredstva. Ono što vidimo mi na terenu, da se po klubovima dosta puta dešava da jedan igrač prelazi iz jednog u drugi klub i da imamo jedan trend koji po meni nije baš najbolji, da dosta starijih igrača mijenja klubove. Za mene bi logički bilo da jedan mlad igrač koji ne može da igra u jednom klubu pređe u drugi da bi nastavio da igra. Ovdje se kod nas to dešava da imamo dosta iskusnih igrača. U ovom dijelu gdje, da kažem, gdje se ja bavim radom sa trenerima golmana, imamo te stvari da imamo dosta starijih golmana. Mislim, malo je sad to se promijenilo, ali je moj zaključak da se to nije promijenilo zato što je to neko želio, nego klubovi nemaju novaca da dovedu golmana i onda se oslanjaju na golmane iz omladinaca ili golmane koji imaju nekih 20 ili 21 godina. Što za budućnost našeg fudbala nije ispravno. Mislim da u tom dijelu bi trebali najviše da poradimo. Kad razgovaram sa trenerima golmana, oni mi daju informaciju da klubovi jednostavno nemaju novaca da zaposle trenera golmana u mlađim selekcijama. I tako da, kad to sve pogledamo, možemo biti zadovoljni kakav je fudbal, ako bismo pogledali koliko se ulaže. A sa druge strane imamo situaciju da UEFA svake godine podiže novac koji se daje za prvo mjesto, za osvojeni kup, mislim, i za 2 tima koji idu u Evropu. To znači 4 tima. Ulaganja UEFA su sve veća, odnosno investicije su izdašnije. I onda kad to postavimo, pitamo se... Imamo jedan nesklad. Jeste. Znači, normalno bi bilo da novac koji je došao od UEFA, da li da se ulaže u infrastrukturu ili da se ulaže u dovođenje igrača ili motivisanje igrača koji su već u klubu napravili rezultat kroz dodatne bolje ugovore ili kroz dodatne možda neke bolje premiranje da bi ti igrači imali motiv da još više rade. Ako bi pričali samo o tom materijalnom. Što se tiče infrastrukture, znamo gdje smo. Veliku pomoć klubu imaju od Saveza. Ova godina će biti posebno interesantna, da se tako izrazim, moguće gledajući ovako malo duže i istorijska, jer imaće gotovo svi reflektore,
najkasnije u idućoj godini. Ide to brzo, nama se čini da se odvija sporo, međutim idu i godine brzo i ta ulaganja, odnosno investicioni projekti prema planu Saveza, naravno uz jedan zaista izvanredan rad, jedan opseg nakon snimljene situacije, kandidovanje projekata i naravno uz UEFA koja sve to prati izvanredno. To je sigurno velika stvar za crnogorski fudbal. Klubovi, kao što smo sami znali da to ne bi mogli da ništa i servisiraju. Svi sad znamo da svi klubovi imaju terena sa vještačkom travom, da mlađe kategorije imaju uslove da treniraju, zato što većina utakmica se odigrava na tim terenima. To je neki start za nešto bolje. Da li klubovi to prate? Ja po onome što vidim na terenu nisam baš siguran da to ide u tom pravcu. Mislim da su klubovi opredjeljeni samo na rezultate prvog tima, da zapostavljaju taj rad s mlađim kategorijama. U kojem dijelu? Pa u tom dijelu da ipak u radu s mlađim kategorijama treneri, edukatori trebaju da budu ti ljudi koji će imati motiv da rade. A ne da ih svodimo na to da jedan trener se nalazi na terenu ako njega 30 igrača. Tako da u jednoj učionici jedan predavač ne može sa 30 ljudi da održi predavanje. Ne može raditi tako kvalitetno kao što bi radio sa 10 ili 12. To sigurno. Za sad nam, što bi rekli, to ne može biti, ali ne znači da neće biti i to uskoro. Pa mi moramo, koji smo u fudbalu, da razmišljamo u tom pravcu da će to jako brzo doći da veći broj trenera bude u radu sa igračima na terenu. Hvala vam lijepo. Mi ćemo se sad posvetiti pregledu zbivanja u Telekom prvoj ligi. Nakon 3 uzastopne pobjede Sutjeske, 7. ukupno uzastopne pred svojim navijačima, eto 13 kola su neporaženi. Vratili su Nikšićani 7 bodova prednosti jer je budućnost nakon 5 uzastopnih pobjeda zaustavljena u Radanovićima. Odigrala je neriješeno sa ekipom Grblja. U 25. rundi Titograd je pobjedio nakon 4 uzastopna poraza, a Rudar pak prvi put poražen poslije 4 runde. Savladao ih je opasni Petrovac u meču u kojem je viđeno čak 5 pogodaka, a ukupno u protekloj rundi odigranoj u nedjelju 14, što je i dalje zaista jako, jako dobro.
posljednjeg dana marta igraće se utakmice 26. kola, nema istinskog derbija, ali očekujemo dosta uzbuđenja i raspoložene strijelce. I dalje je sa 9 u vođstvu Stefan Milošević, ex-igrač Iskre, postigao je prošlog vikenda hat-trick za Vasland Beveren u porazu svog tima od 4-3. Najbliži su mu Vujačić i Mijić iz Budućnosti, odnosno Krstović iz Zete. U drugoj ligi Bokelj je kod kuće savladao lidera Mladost Lješkopolje i smanjio zaostatak na 7 bodova. Otrant slavio na Zlatici, izjednačio se sa Komom. Na 2 susreta nije bilo pogodaka, dakle gol po utakmici u prosjeku, a u prethodna 2 proljećna kola postignuto ih je čak 23. Vjerujemo da će napadači da se vrate u formu već u srijedu kad se igra 23. kolo. Pepić iz Bokelja je za sada najbolji sa 10 pogodaka. Idemo sada s pregledom zbivanja u omladinskoj ligi grupe A i B. Sutjeska je u naletu, sad vodi ispred jesenjeg šampiona Budućnosti. Tako će i ostati do kraja mjeseca zbog pauze u prvenstvu, jer reprezentacija ovog uzrasta ima prijateljske susrete sa Finskom. U B grupi odlična izdanja Petrovčana, a Šofranac iz Sutjeske lider je na listi strijelaca sa 16 pogodaka. Kadeti su nastavili sezonu u srijedu, igrali su 2 puta za 4 dana, Budućnost je oba puta slavila, u derbiju savladala najbolji tim jeseni Iskru, pa sad vodi sa 2 boda više. Mornar u drugoj grupi s maksimalnim učinkom ima 5 bodova više od Rudara i Lovćena. Pljevljaci imaju, istina, meč manje. Gajić iz Iskre postigao je 24 gola od 54 koliko je dao ukupno njegov tim. Već u utorak kadeti imaju obaveze u 3. kolu proljećenog dijela sezone.
ženskom šampionatu Breznica je savladala Ekonomistice u 12. kolu i grabi ka još jednoj tituli. Trenutno budućnost ima 5 bodova manje, Breznica i meč manje. Jankov se za vikend nije upisala u strijelce, ali ostaje najbolja sa 19 pogodaka. Futsal liga stigla do 14. runde, u 13. vodeći kvartet slavio, dakle sve prema očekivanjima. Eto, poštovani gledalci, to je to za danas, to je sve za ovaj put. Vidimo se za 7 dana uoči velikog dvoboja Sokola i Engleza na stadionu pod Goricom, standardno uz odjavu najgolovi prve Telekom lige iz 24. i 25. kola. Doviđenja.